Evanđelje po Marku, poglavlje 14. Poslije 2 dana bio je blagdan paše, blagdan beskvasnih kruhova. Tada su tražili glavari svećenički i književnici priliku, da ga iz prijevare uhvate i ubiju. Ali rekoše, samo ne na blagdan. Inače se pobuni narod. Kad je on boravio u Betaniji u kući Simona Gubavca i bio za stolom, dođe žena s posudom alabastrenom, punom dragocjenoga čistog nardova ulja. Ona razbi posudu alabastrenu i izli ulje na glavu njegovu. Na to se neki rasrdiše i rekoše jedan drugome, čemu ovo rasipanje pomasti? Mogla se je ta pomast prodati za više od 300 danera i dati ih siromasima. I mrmljali su na nju. A Isus reče, ostavite je. Zašto je žalostite? Ona učini dobro djelo na meni. Jer siromaha imate svagda među sobom i možete im dobro činiti, kad god hoćete, a mene nemate svagda. Ona je učinila, što je mogla, ona pomaza unaprijed tijelo moje za pokop. Zaista, kažem vam, svuda po svemu svijetu, gdje se propovijeda evanđelje, govorit će se i za spomen njezin, što je učinila ona. Tada otide Đuda Iskariot, jedan od 12, k poglavarima svećeničkim, da im ga izda. Oni se obradovaše, kad to čuše, i obećaše mu dati novaca. Sad je tražio zgodu, da ga izda. U prvi dan beskvasnih kruhova, kad se običavalo klati pašalno janje, upitaše ga učenici njegovi, kamo da idemo, da pripravimo za pašalno janje. Tada posla 2 svojih učenika i naloži im, idite u grad. Tamo će vas sresti čovjek s krčagom. Idite za njim. I gdje uđe, kažite gospodaru van kuće, učitelj pita, gdje je soba, u kojoj mogu blagovati pašalnu večeru s učenicima svojim. On će vam pokazati veliku opremljenu dvoranu. Ondje nam zgotovite. Učenici otidoše u grad i nađoše, kao što im je bio rekao, i pripremiše pašalnu večeru. Kad bi uveče, dođe s 12. Kad su bili za stolom i jeli, reče Isus, zaista, kažem vam, jedan od vas, koji jede s menom, izdaće me. Ožalošćeni pitali su ga jedan za drugim, da nije sam ja. On im reče, jedan je od vas 12, jedan, koji umače s menom uz dijelu. Sin čovječi ide, istina, kao što je pisano za njega, ali teško čovjeku, koji izda sina čovječega. Bolje bi bilo tomu čovjeku, da se nije rodio. Dok su blagovali, uze Isus kruh, blagoslovi ga, prelomi ga i dade im ga i reče, uzmite, ovo je tijelo moje. Tada uze čašu, zahvali i dade im je, i pajlaj su iz nje svi. Pritom im reče, ovo je krv moja novoga zavjeta, koja se prolijeva za mnoge. Zaista, kažem vam, više neću piti od ovoga roda trsova do onog dana, kad ga budem pio posve novoga u kraljevstvu Božjem. Tada izmoliše hvalospjev i izađoše na Maslinsku goru. Tada im reče Isus, svi ćete se vi spotaknuti zbog mene ovu noć, jer stoji pisano, udarit ću pastira, onda će se razbježati ovce. Ali iza uskrsnuća svojega ići ću pred vama u Galileju. Petar mu odgovori, ako se i svi spotaknu, ja se neću. Isus mu reče, zaista, kažem ti, još noćas, prije nego Pijetao 2 puta zapjeva, 3 puta ćeš me zatajiti. A on je još revnije uvjeravao, iako bi morao poći u smrt s tobom, neću te zatajiti. Tako su tvrdili i svi drugi. Dođoše u zaselak, koji se zvao Getsemani. On reče učenicima svojim, sjedite ovdje, dok se pomolim. Samo Petra, Jakova i Ivana uze sobom. Tada počne drhtati i plašiti se. Reče im, žalosna je duša moja do smrti. Ostanite ovdje i bdite. Tada otide malo dalje, baci se na zemlju ničice i molio se je, da bi ga mimoišao ovaj čas, ako je moguće. Abea oče, reče, tebi je sve moguće, uzmi ovu čašu od mene, ali ne kako ja hoću, nego kako ti hoćeš. Tada dođe opet i nađe ih gdje spavaju. Reče Petru, Simone, ti spavaš.
Zar nisi mogao bdjeti ni jednu juariju? Bdite i molite se, da ne padnete u napast. Duh je, istina, voljan, ali je tijelo slabo. Udalji se po drugi put i pomoli se istim riječima. Kad se je vratio, nađe ih opet gdje spavaju. Oči su im bile otežale i nisu znali što bi mu odgovorili. Dođe po treći put i reče im, jednako spavate i počivate. Dosta došao je čas. Evo, sin čovječji predaće se u ruke griješnicima. Ustanite, hajdemo. Evo, izdajnik se moj približuje. Dok je još govorio, dođe već Đuda, jedan od 12, i s njim četa velika s mačevima i toljagama po nalogu glavara svećeničkih, književnika i starješina. A izdajnik je bio s njima ugovorio znak, koga ja cjelivam, taj je. Uhvatite ga i odvedite ga oprezno. Kad dođe, odmah pristupi k njemu, poljubi ga i reče, učitelju. Sada metnuše ruke na njega i uhvatiše gas. A jedan od onih, što su stajali ondje, potegnu mač, udari njim slugu velikoga svećenika i odsječe mu uho. Isus im reče, kao na razbojnika izašli ste s mačevima i toljagama, da me uhvatite. Svaki dan sam bio među vama u hramu i učio, i niste me uhvatili. Ali se mora ispuniti paj, smo. Tada ga ostaviše i pobjegoše svi. A jedan mladić, koji je na golu tijelu nosio samo platnenu haljinu, išao je za njim i uhvatiše ga. A on ostavi platnenu haljinu i go pobježe od njih. Odvedoše Isusa k velikomu svećeniku. Tamo su se skupili svi glavari svećenički, starješine i književnici. Petar je išao za njim izdaleka do u dvorište velikoga svećenika. On je sjede sa slugama uz vatru i grijao se. Glavari svećenički i sve visoko vijeće tražili su svjedočanstvo proti Isusu, da ga ubiju. Ali ne nađoše ni jedno. Istina, iznesoše mnoge lažne izjave o njemu, ali izjave njihove nisu bile suglasne. Neki još ustadoše i lažno izjaviše o njemu. Mi smo čuli gdje on govori, ja ću porušiti ovaj hram, koji je sagrađen čovječom rukom i u 3 dana sagradit ću drugi, koji nije načinjen čovječom rukom. Ali ni u tom nije se slagala izjava njihova. Tada se diže veliki svećenik, stupi na sredinu i zapita Isusa, zar nemaš ništa da odgovoriš na to, što ovi iznose protiv tebe? On je šutio i nije ništa odgovorio. Opet ga zapita veliki svećenik, jesi li ti Krist, sin blagoslovljenoga? A Isus odgovori, ja sam, i vidjet ćete Sina čovječega gdje sjedi s desne svemogućega i dolazi na oblacima nebeskim. Tada veliki svećenik razdera haljinu svoju i reče, čemu trebamo još svjedoke? Čuli ste hulu na Boga, što vam se čini? Oni jednoglasno izjaviše, da je zaslužio smrt. I neki su pljuvali na njega, pokrivali mu lice, udarali ga rukama i rugali se, proreci. Sluge su ga udarale po obrazu. Dok je Petar bio dolje u dvorištu, dođe jedna od sluškinja velikog svećenika. Kad vidje kako se grije Petar, pogleda na njega i reče, i ti si bio s Isusom Nazarečaninom. On zataji i reče, ne znam i ne razumijem, što govoriš. Tada izađe u predvorje. I pijetao zapjeva. I kad ga vidje ondje sluškinja, reče onima, što su tu stajali, ovaj je jedan od njih. On zataji opet. Malo zatim oni, što su okolo stajali, rekoše Petru, doista si ti jedan od njih, jer si Galilejac. Tada se počne kleti i preklinjati, ne znam toga čovjeka, o kojem govorite. Odmah zapjeva pijetao po drugi put. I Petar se sjeti riječi, koju mu je bio rekao Isus, prije nego zapjeva pijetao 2 puta, zatajit ćeš me 3 puta. I on proplaka.